U cilju stvaranja bezbjednijeg okruženja za građane Istočnog Sarajeva, grad Istočno Sarajevo izdvojio je 300.000 maraka za projekat videonadzora, čime će se olakšati i poboljšati rad policijske uprave u Istočnom Sarajevu. Na projektu su intenzivno radili predstavnici gradske uprave i predstavnici policijske uprave Istočno Sarajevo. Zahvaljujući ovom projektu, grad Istočno Sarajevo je pokriven sa 170 novih kamera. Videonadzor je postavljen na 102 lokacije u gradu, od čega je 59 ulaza i kontrolnih tački, 11 trgova i šetališta, te sve zgrade vrtića, škola i fakulteta na području svih šest opština koji su u sastavu grada Istočno Sarajevo. Ovo je važan dan za bezbjednost grada Istočnog Sarajeva i svih šest opština koji čine grad Istočno Sarajevo. Grad Istočno Sarajevo je bio nosilac ovog projekta u svakom mogućem smislu i financijski i organizacijalno. Ovo je svakako prilika da se zahvalim svima koji su dali svoj doprinos, ali svakako ljudima iz policijske uprave Istočnog Sarajeva koji su osmislili ovaj projekat i inicirali nas iz grada Istočnog Sarajeva, opština sa područja grada, da se bavimo ovim pitanjem bezbjednosti. Čitav projekat je do sada finansiran sa nešto više od 500.000 konvertibilnih maraka. Od toga je bio prvi ugovor 397.000 maraka. Nakon toga smo nabavljali nosače za kamere po pojedinim pozicijama u vrijednosti nešto više od 20.000 maraka i imam ugovor sa MTEL-om za 3 godine kad je u pitanju stabilan link za svaku poziciju u iznosu od nekih 80.000 konvertibilnih maraka. Od tog iznosa grad Istočno Sarajevo je platio najveći dio, a to je nekih 300.000 maraka, dok su opštine u sastavu grada snijeli preostali trošak od oko 200.000 maraka. Podsjeću još jednom da smo mi zbog odgovornosti prema dvije opštine koje su nerazvijene opštine grada Istočnog Sarajeva, a to su Istočni Stari Grad i Trnovo, oslobodili te dvije opštine od troškova kad je u pitanju ovaj projekat i zajednički grad i preostale 4 opštine preuzeli te obaveze. S druge strane, moram reći da je vrlo važno danas reći da je ovo primjer kako možemo na nivou lokalnih zajednica ostaviti ponekad politiku po strani i uraditi dobar projekat. Videonadzor na području grada Istočnog Sarajeva značajno će doprinijeti bezbjednosti građana na ovom prostoru, istakao je i ministar Lukač. U preventivnom smislu će se sigurno smanjiti broj krivičnih djela i prekršaja, ali u smislu istraga će mnogo pomoći policiji da mnogo brže i efikasnije pronađe učinioce prekršaja, ali i onih najtežih krivičnih djela. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva istakao da je od ministra Lukača dobio uvjerenja da nema bojazni od zloupotrebe podataka sa videonadzora i da će se podaci koristiti samo za potrebe MUP-a. Projekat videonadzora u budućem periodu, kada se grad bude širio, može biti i nadograđen sa još kamera i aplikacija koji su potrebne MUP-u, rekao je Vuković. Rezultat današnjeg sastanka predstavnika gradske uprave Istočnog Sarajeva sa ministrom Lukačem je jasno stanovište da sjedište policijske uprave Istočnog Sarajeva ostaje na Palama, da će se graditi nova zgrada policijske uprave, a razgovarano je i o još nekoliko pitanja u vezi sa bezbjednosti građana Istočnog Sarajeva. A to je opština Istočna Iliđa i organizovanje policijske stanice na toj opštini i podrška organizovanju policije na području opštine Istočni Stari Grad sa posebnim akcentom na Brus, što je za nas vrlo važno i kad je u pitanju turizam i generalno bezbjednost ovdje. Posljednja stvar koju danas treba reći je da smo opet pričali oko stalnog, čvrstog, reprezentativnog objekta policijske uprave u Istočnom Sarajevu koji treba da riješi pitanje svoje na Palama i dobili smo uvjeravanja da će u narednom periodu se učiniti koraci koji će staviti tačku i na to otvoreno pitanje. Mislim da će biti i građani zadovoljni s tim da smo mi prevazišli period kada je objektivno bio opterećen politički sa, nazvat ćemo to pod navodnicima, preotimanjem institucija na području grada Istočnog Sarajeva pa i šire. Mislim da smo u prethodne 2-3 godine postigli jednu vrstu političke korektnosti i prestali da vodimo aktivnosti koje bi prebacivale institucije iz jedne opštine u drugu. Danas smo postigli saglasnost i mislim da nije bilo problema u tom dijelu da se policijska uprava konačno stacionira na Palama gdje se ona danas i nalazi, ali isto tako se utvrdilo da ovdje je potreban veći broj policijskih službenika, što i jeste bila objektivna tema dugo godina unazad, je ministar obećao da će u tom dijelu izaći u susret. Za projekat video nadzora izdvojena su značajna finansijska sredstva. Grad Istočno Sarajevo kao nosilac projekta izdvojio je 300.000 maraka, opštine Istočno Novo Sarajevo, Istočna Iliđa i Sokolac po 50.000 maraka. Još ranije grad i predstavnici 4 gradske opštine su potpisali sporazum kojim se oslobađaju obaveze plaćanja opštine Trnovo i Istočni Stari Grad kao nerazvijene. Grad i 4 opštine su preuzele obavezu finansiranja kompletnih troškova na tom području. Za sada samo opština Pale nije izmirila
svoje obaveze u ovom projektu. Izdvojila je 20.000 maraka, a preostaje da izmiri još dodatnih 41.000 maraka. Značajnu podršku realizaciji ovog projekta pružila je i vatrogasna jedinica Istočnog Sarajeva, ustupivši svu raspoloživu opremu pri postavljanju video nadzora, a bili su i na usluzi inspektorima MUP-a Republike Srpske.